Dobar dan. U Hronici Podgorice ovog utorka brojne teme. Jubilej Narodne biblioteke Radoslav Ljumović, rekonstrukcija Bokeške ulice, početak drugog polugodišta i mnoge druge. Epidemiološka situacija u glavnom gradu i dalje je zabrinjavajuća. Naš gost tim povodom je direktor Doma zdravlja Nebojša Kavarić. Dobrodošli u Hroniku Podgorice. I dobro jutro. Dakle, skoro će pa godina od kada se borimo sa epidemijom koronavirusa i gdje smo sada nakon toliko vremena? Vi ste sve vrijeme bili prisutni kako u glavnom gradu, tako i drugim opštinama, eto poput Rožaja, čini se da ste tamo bili i najduže. Evo, da na početku napomenem zbog ovdje gledalaca, obzirom da ste obezbijedili i distancu i sve mjere, samo zbog toga ja nemam masku koju inače ovdje ne skidam. Moram kazati da je vrlo relativno rijetko vidim na ulici, za razliku od drugih sredina u regionu. Kad dođe ljudi, oni se čude kako kod nas na ulici ljudi idu bez maske. Pričat ćemo o tome u toku. Ovo što ste kazali, koncept samog Doma zdravlja, odnosno reformisane primarne zdravstvene zaštite u Crnoj Gori je praktično najosmišljeniji, najfunkcionalniji sistem primarne zdravstvene zaštite u regionu, a vjerovatno i šire. Nije ni čudo, on je plod jednog dugogodišnjeg rada organizacije. Znači, to je jedan model zasnovan na postulatima naučnog, iskustvenog, etičkog i nadasve profesionalnog odnosa stručnjaka koji rade o njemu. Čitav koncept je tako napravljen da praktično se sam prilagođava situaciji. Da napomenemo, jedini u regionu, u Crnoj Gori, nismo imali potrebu za privremenim bolnicama kad je u pitanju COVID epidemija, zato što su domovi zdravlja širom Crne Gore, na čelu sa domov zdravlja ovdje Podgorica, apsorbovali praktično sve pacijente koji su bili kandidati za tu privremenu bolnicu, instituciju koja bi se morala otvarati ako se popune kapaciteti u ovdje bolničkim uslovima. COVID centri, kako su osmišljeni u Crnoj Gori, su autentičan proizvod, intelektualni, Doma zdravlja ovdje Podgorica, koji se kasnije proširio na sve domove zdravlja i implementirao se, kao što ste kazali, moja malenkost je bila uglavnom uključena u reorganizaciju, kriznu reorganizaciju više domova zdravlja zajedno sa sjajnim kolegama iz tih ovdje gradova. I taj COVID centar podrazumijeva praktično komprehensivan pristup COVID i pacijentima, i suspektnim i članovima njihovih ovdje porodica, da napomenu, bliskoj saradnji s Institutom za javno zdravlje. On podrazumijeva od telefonskog poziva, pregleda, laboratorijskog uzorkovanja. Gledajte, svaki taj dio uzrokuje dio, odnosno uključuje dio stručnjaka iz samog doma zdravlja. Imate testiranje, imate sanitetski transport, patronažu, kućno liječenje. Čak smo organizovali, bili u početku i za sredine koje su bile u nekom prvenom lockdownu, kao što su Tuzi, Stari aerodrom, Konik, Rožaj, čak i stomatološku zdravstvenu zaštitu. Tako da je taj koncept koji je izrastao iz koncepta primarne zdravstvene zaštite, koji je podržala i finansirala neka Svjetska banka, a prihvatila i usvojila i pohvalila Svjetska zdravstvena organizacija. Na području grada, što vas interesuje, prosječno imamo, znači, oko 1000, kako koji dan, ponedjeljkom je obično imamo neki skok, 20-30% u odnosu na prethodne dane, oko 1000-1100 obrađenih suspektnih COVID pacijenata, oko 500-600 fizičkih obrađenih u samim ambulantama, znači 5 COVID centara koji su na području grada, koji su opterećeni praktično ovi u gradu više sa prosječnim brojem pregleda 80 do 100 na dnevnom nivou, znači Tološi, Zlatica i COVID centar u centru grada. Dva manja COVID centra u Tuzima i ovdje Golubovcima su opterećeni prilike 20 do 30 pregleda dnevno. Uradi se dnevno u prosjeku na nivou čitavog grada u domu zdravlja oko 200 brzih testiranja, 200 do 250, sa učinkom otprilike 50% tih istestiranih su ovdje pozitivni. A imamo li dovoljno brzih testova? Kakva je situacija? Za sada, pošto se snadbijevamo od javne apotekarske institucije i ljubaznošću Instituta za javno zdravlje, znači dobijamo ovdje testove od njih, za sad ih imamo dovoljno, ali i veći broj testiranja u dogovoru sa institutom, znači gdje bismo testirali i članove ovdje porodica, oni koji dođu kod nas, koji imaju kliničku sliku, svakako ukoliko bude ovdje potrebe, Dom zdravlja ovdje Podgorica će uobičajeno svojom procedurom zatražiti promptno od nadležnih institucija da se ovdje dostavi više ovdje testova ukoliko bude situacija to zahtijevala. Trenutno kod kuće imamo, sem ovih oko 5000 COVID ovdje pozitivnih
pacijenata u gradu koji najveći dio, Bogu hvala, nema nikakve značajne simptome. Ipak oko prosječno 400 do 500 naših sugrađana dnevno se liječi kod kuće. Oni su na pravom kućnom liječenju od COVID-a i sve servisira Dom zdravlja ovdje Podgorica. Da napomenem, 30% zaposlenih Doma zdravlja ovdje Podgorica je trenutno angažovano u takozvanom COVID sektoru Doma zdravlja, oko 130 ljudi. To su 23 tima ljekara, odnosno doktorskih ovdje timova sa pripadajućim laborantima, vozačima, psiholozima, sestrama, pripadajućim ljekarima, biohemičarima u laboratoriji, radiolozima koji snimaju na starom aerodromu. To je jedan čitav tim, čitav skup koji otprilike dnevno observira oko 400 do 500 i pacijenata. Među njima je u prosjeku 30 do 40 nešto težih koji zahtijevaju takozvani višekratni monitoring dnevni, znači dva puta davanje terapije obično, zatim uzimanje laboratorijskih analiza obično po jedan put, kontrola bez saturacije, biohemijskih analiza koje su specifične, CRP-a, D-dimera i zahtijevaju konsultacije sa kliničkim centrom. Otprilike do desetak pacijenata dnevno uputimo u klinički centar s kojim imamo jako dobru kontinuiranu saradnju, posebno sa dvije klinike, infektivnom i internom klinikom, koje su COVID klinike. Imamo sjajnu saradnju sa laboratorijom, sa rengenom, sa urgentnim ovdje blokom u kontinuitetu. Znači, u gradu nemamo u Podgorici koja praktično apsorbuje skoro polovinu. Mi računamo oko 280.000 stanovnika da živi po bazi podatak, znači polovinu crnogorskog stanovništa koji dobijaju primarnu zdravstvenu zaštitu u COVID centrima Doma zdravlja ovdje Podgorica. A koliko se poštuju mjere? Čini se da ste bili najglasniji kada je riječ o uvođenju strožih mjera. Šta me brine? Ja smatram da ni jedne mjere strožije, blaže, neće uspjeti ako građani samoinicijativno ne ovdje prihvate kao normalnost da koriste masku. Kao svakodnevicu. Da drže distancu i da peru ruke. Mislim da sve mjere, jesam bio za uvijek za mjere koje su primjerene situaciji. Šta me brine? Brine me navikavanje. Navikavanje na smrtne ovdje slučajeve. Ovdje prihvatamo bio jedan smrtni slučaj, 12 smrtnih. Imate utisak da se niko ne šekira. Šta me brine? Brine me ulazak COVID-a u staračke ovdje domove i u azilantne institucije kao što su Komanski most. To me jako brine. Da ne zaboravimo, to su nam bili kandidati za vakcinaciju. Za vakcinaciju protiv ovdje COVID-a. Prvo idu ustanove zatvorenog tipa za ovdje starije, pa idu onda zdravstveni profesionalci, pa idu obična populacija koja je preko 80 godina, pa oni preko 65 godina, govorim sve po indikacijama, i pacijenti, odnosno građani sa teškim i hroničnim oboljenjima. Brine me ulazak COVID-a u takve institucije. Sjekira me da li se pridržavamo mjera. Ja mislim da jedino ko se decidno pridržava mjera u Crnoj Gori su porodice koje imaju po nekoga ko je obolio od ovdje COVID-a. Pa je bio živi svjedok kako izgleda kad dobijete COVID. Obzirom da u mojoj porodici ima jako puno zdravstvenih profesionalaca, ljekara. Pa i oni koji su bili ovdje direktori tih institucija. Oni su odnijeli COVID u svoju ovdje porodicu. Tako da i ja znam, a i svi drugi znaju koji su imali u bližoj svojoj porodici, jedino ako me pitate ko se pridržava mjera, decidno samo oni i zdravstveni profesionalci. Vjerovatno od 700 zaposlenih u Domu zdravlja ovdje Podgorice, vi ste me sigurno pitati koliko je trenutno inficiranih, samo dvoje. Zbog toga što smo i mi institucija, nešto smo naučno-nastavna baza medicinskog fakulteta, naučno i istraživačka. Mi smo bili centar za obuku iz oblasti zaštite na radu. Znači, kad je u pitanju ovdje COVID, obučavali smo, davali smo instrukcije svima i najbolja ovdje primjera i to što imamo inficirani kod nas u Domu zdravlja, vrlo skroman broj, otprilike uvijek neka kolateralna šteta van institucije, kod kuće, u prolazu, dođe komšinica, ovdje sestra, brat i tako dalje. Znači, mala neopreznost od nekoliko trenutaka može skupo da nas ovdje košta.
Pomenuli smo evo u prethodnom razgovoru vaše kolege, znamo da je prisutan umor kod zdravstvenih radnika. Neki su se, kao što smo pomenuli, i u drugim zdravstvenim institucijama već razboljeli, u međuvremenu se i oporavili, a uspijevate da pokrijete sve što je neophodno, ali kako u ovim uslovima? Dobrom organizacijom koja ne može biti improvizacija. Vjerujte mi da je najtraženiji kadar trenutno menadžerski, profesionalan i etičan. Neko ko dobro organizuje. Lako je pustiti sve ljude na front, da vam se inficiraju svi u jednom trenutku, imate velike i gubitke. Znalačkom organizacijom, takozvanim smjenskim radom u turnusima, najizmjenično radom, odmaranjem, radom, odmaranjem, mi smo uspjeli da, evo, praktično će još malo biti tačno godinu dana od kompletne reorganizacije doma zdravlja. Ono jedino što nas, neću reći, opterećuje, stvara novi izazov je povratak redovnih pacijenata u velikom broju. Skoro smo se primakli pa redovnom broju od 5000 pacijenata redovnih, ne COVID-a. COVID imamo dnevno oko 1000. Međutim, redovni pacijenti su sa 1500, 1500, 600, polako, ovih dana se popeli na preko 3500. Vrši se ovdje pritisak. Imamo znači tih 5 objekata doma zdravlja koji su van funkcije za redovne pacijente. Da napomenem, Zlatica, Tološi, centar, dio doma zdravlja u Tuzima i dio doma zdravlja u Golubovcima, u Zeti. Znači, imamo još 2 objekta koji nisu u funkciji jer su, kao što sam kazao, skoro 30% zaposlenih angažovani u COVID-u. To je izazov koji se trenutno prevazilazi. Apel na građane je da koriste što više elektronske servise. Znam da je napor uzeti PIN kod sa portala Fonda zdravstva, sjajni PIN kod, uzeti upute, uzeti redovnu terapiju preko elektronskog puta. Ne moramo fizički da dolazimo jer nemamo, mi sistematizacijom imamo u jednom trenutku dovoljno ljekara, jako za Podgoricu koja se širi svake godine po nekoliko hiljada ljudi, dođe da živi, nikad nije dovoljan broj ni pedijatara, ni ljekara za odrasle, ni porodičnih, ni dijagnostičkih kapaciteta, ni rengena, ni laboratorije. Sve fali, ne zbog COVID-a, nego zbog demografske ekspanzije glavnog grada. Da se dotaknemo vakcinacije, eto čuli smo iz Ministarstva zdravlja da nam se bliži proces vakcinacije. Objasnili ste kako će sve to funkcionisati, međutim vakcina nije obavezna. Da li mislite da je to dobar odabir? Mislite na obaveznost vakcine? Uvijek to je stvar procjene stručnjaka da bi ovdje država stavila neku vakcinu na obavezan. Tačno se zna koji tip oboljenja, kakav tip imuniteta, kakva je korist za građane i za javno zdravstvo. Kao što znate, i vakcina za grip nije obavezna, tako, nego preporučena. Okay. Ove godine smo imali najuspješniju vakcinaciju kad je grip u pitanju, gdje smo nabavljali dopunske količine i vakcina i na području glavnog grada smo dali skoro preko 11.000 i vakcina. Vakcina je preporučena. Važno je da sve informacije, kvalitetne, prave informacije, naučno obezasnovane, dođu u pitkom obliku do građana, da oni shvate da imamo procenat zainteresovanosti za vakcinaciju kao u zemljama koje nama mogu biti uzor što se tiče primarne zdravstvene zaštite, pošto će domovi zdravlja biti ti koji će da vakcinišu, kao što su Danska, Švedska. Oni imaju vrlo sličan model primarne zdravstvene zaštite koje je mnogo bolje ovdje podržano finansijski u skladu sa BDP-om, znači u skladu s prihodima u toj zemlji. Važno je da građani imaju pravu informaciju, da ih zainteresujemo preko medija, preko ovakvih emisija, da ne podsjećamo kakvu smo borbu imali, kako imamo, jednu rečenicu ću kazati, kad su u pitanju redovne vakcine i MMR, da je vakcina prava stvar zaštite od ovog opasnog oboljenja koje je paralisalo cijeli svijet. I mi se nadamo da mi smo potpuno spremni. Kreće ovdje danas edukacija za zaposlene u Domu zdravlja. Princip će, što se našeg grada tiče, biti, uvjeren sam, to je vrlo jaka institucija kakav je Dom zdravlja ovdje Podgorica, a i svi ostali domovi zdravlja u Crnoj Gori. Vakcinacija će ići po ustaljenom redu kako bude preporučio Institut za javno zdravlje, a donijelo odluku Ministarstvo zdravlja i ići će čim vakcina dođe,
ljudi su obučeni već kako da prepoznaju, kako da odrede tokom pregleda, kako da uključe pojedinog i pacijenta u indikacijono područje. Nikakva tajna nije, to je već objelodanjeno, znači idu prvo... Ali sve će se detalji naravno saznati. Detalji su vrlo, pošto je puno masovnija bila B-vakcinacija za grip i masovnije su ove druge B-vakcine koje su redovne. Domovi zdravlja imaju veliko iskustvo. Dobijat ćemo u turnusima te vakcine čuvati u našim tehničkim uslovima onako kako treba kad se vakcina ovdje dostavi, samo što ćemo morati još više da vodimo računa o zakazanoj svakoj vakcini, svakom imenu moramo čuvati svaku vakcinu i dati onome kome treba jer su nam jako vrijedne. Teško se ovdje dolazi do njih, tako da ćemo voditi računa od kontakta i pacijenta od javnog ovdje poziva pa do dolaska u dom zdravlja. Biće smještene na jednu lokaciju, najvjerovatnije. Tu lokaciju ćemo odabrati tako da bude najpribližnija, najdostupnija ovdje građanima. Svima. Tako da sa onim s čime budemo imali, zaista ovdje zaštitimo one kojima ona ovdje treba u ovom trenutku. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na interesovanju. Još jednom poziv građanima. Samoinicijativno, mjere moraju prihvatiti kao svoje. Model ponašanja. Nikakve zabrane, zatvaranja nam neće pomoći ako mi se ne otvorimo u svojoj glavi i shvatimo da svojim primjerom, svojim djelovanjem možemo jako olakšati sebi, svojoj porodici, a time i ukupnom zdravstvenom sistemu. Da to prosto bude sil života dok se epidemija ne završi. Hvala. Hvala još jednom. Hvala vama. Drugo polugodište u osnovnim i srednjim školama u Crnoj Gori počelo je juče, a nastava će prvu sedmicu biti organizovana online. Iz Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta kazali su ranije da će u nastavku škole moći da biraju između dva ponuđena modela u skladu sa prostornim i kadrovskim kapacitetima. Kako će biti organizovan rad u jednoj od najbrojnijih podgoričkih škola, gimnaziji Slobodan Škerović, čućemo u izjavi direktorice te ustanove. Jedan od najprihvatljivijih u ovom trenutku za nas jeste model takozvanog kaskadnog rasporeda, odnosno uvođenja učenika, svih učenika na taj način što onog trenutka kada jedna grupa učenika otprilike završava, ulazi druga grupa. Riječ je naravno o grupama od 15 učenika po razredu, odnosno jedno odjeljenje dijelimo na grupe od po 15. U toku dana oni koriste jednu učionicu, sve to naravno zbog higijenske bezbjednosti. U toku je rekonstrukcija Bokeške ulice. Šta će se raditi i do kada će trajati radovi saznaćemo od sagovornice Dragane Lalević. Dobro jutro, Nataša, tebi i gledaocima Hronike. Omiljeno mjesto za ispijanje dojča, najposjećenija ulica u gradu, ovih dana izgleda nešto drugačije. Kao što vidite iza mene, radovi su u toku, a ekipe su tu svakog dana od ranog jutra. Najavljen je nešto drugačiji izgled ulice, ali i privremeno zatvaranje ugostiteljskih objekata. Više detalja svakako ima moja sagovornica Snežana Adžić iz Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice koja i vrši nadzor nad radovima. Snežana, dobro jutro prije svega. Dobro jutro. Šta je dakle planirano rekonstrukcijom i kako teku radovi? Jeste li vi zadovoljni dinamikom? Pa prošle sedmice započeli smo radove na rekonstrukciji dijela Bokeške ulice od bulevara Stanka Dragojevića do Njegoševe ulice u dužini od 150 metara. Nakon dijela pripremnih radova izvođač je već ušao u izmjenu instalacija, odnosno teka kanalizacije sa pojačanjem te infrastrukture i rekonstrukcije šahti. Uklonjen je trotoar na tom dijelu i dio asfaltnog kolovoza. Znači, buduća saobraćajnica bit će širine 3,5 metra, imaće obostrane trotoare, s tim što gledajući iz ovog pravca imaćemo trotoar širine 7,40 metara, i sa desne strane 2,80. Kolovoz će biti popločan granitnim kockama 10x10 cm, dok će se na trotoaru biti kamene ploče dimenzija 40x40 cm. U sklopu saobraćajnice uradit će se i
potrebna signalizacija, znači radovi prate potrebna signalizacija, novi vodovod, rasveta, atmosferska kanalizacija i, kao što sam rekla, TK kanalizacija. Spomenulo se u najavi zatvaranje ugostiteljskih objekata. Imate li informaciju u kom periodu bi se to moglo desiti i koliko dugo će trajati zatvaranje? Sigurni smo da to najviše zanima ljubitelje Bokeške ulice. Ugovoreni rok za sve radove je 120 dana. Izvođač sada radi na suprotnom strani, odnosno na suprotnom trotoaru i kolovozu. I nastojaćemo sa izvođačem da to odložimo do zadnjeg momenta, odnosno da najkraće vrijeme uzurpiramo, da kažem, njihov rad. Na temu rekonstrukcije sa njima su održana već dva sastanka, znači vlasnici lokala su u toku svega i sa njima ćemo se dogovarati. U saopštenju ste najavili da će tende biti unificirane sada. Znači li to da će vlasnici ugostiteljskih objekata biti dužni da postojeće zamijene o svom trošku? Pa naravno, znači bio je jedan sastanak sa gradskim arhitektom da se nađe neko idejno rešenje, odgovarajuće tende koji će svi vlasnici, nadam se, ispoštovati u cilju i da doprinesu kvalitetu izgleda i svoje usluge. Za kraj, kao i obično, ostavljamo rok za završetak radova i hoće li biti ispoštovan obzirom na značaj ove ulice za Podgoricu? Upravo što se radovi odvijaju fazno i računajući da se ne može napasti ulica u cijelom frontu rada, ugovoreni rok je 120 dana, bez nekih većih odstupanja ne očekujemo da će biti. Rok je dosta, da kažem, komotan i, znači, očekujemo da će biti ispoštovano. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Nema na čemu, prijatno. Toliko od ekipe sa terena za ovo jutro. Slikom se vraćamo u studio. Hvala, Dragana, na korisnim informacijama. A u nastavku minuti posvećeni aktuelnostima iz glavnog grada. Nakon uspješne implementacije prvog konkursa podrške kreativnom preduzetništvu tokom 2020. godine, ovaj značajan projekat kojeg sprovode glavni grad, Delta City i kompanija Strategist, nastavljaju u ovoj godini. Prvi od 12 preduzetnika koji će svoje proizvode promovisati u shopping molu su brendovi Radionica Krpenka i Petit Paris. Proizvode ova dva brenda posjetioci mogu vidjeti do 28. februara. Menadžer glavnog grada Marijan Junčaj, sekretar za preduzetništvo Kemal Grbović i direktor marketinga shopping mola Delta City Dragan Perišić obišli su štandove i saglasili se da se projekat podrške kreativnom preduzetništvu pokazao veoma uspješnim tokom prošle, jako izazovne i komplikovane godine, a u ovoj godini očekuju još veći uspjeh. Zamjenica gradonačelnika Slađana Vujačić razgovarala je sa građanima naselja Ljubović koji žive u neposrednoj blizini gradilišta gdje se privodi kraju zatrpavanja iskopa na lokaciji koja je bila predviđena za gradnju stambenog objekta. Na navedenoj lokaciji će nakon odluke glavnog grada da stavi van snage dup Zabilo Ljubović biti izgrađena nova zelena površina. Iz uprave glavnog grada upoznali su građane sa idejnim rješenjem i budućim izgledom nove parkovske površine. Kako je planirano u narednom periodu, na toj lokaciji biće zelena oaza, oplemenjena sadnicama različitih biljnih vrsta i savremenim sadržajima za odmor i rekreaciju svih generacija. Predstavnici građana naselja ispod Ljubovića izrazili su zadovoljstvo predstavljenim idejnim rješenjem, dodajući da u najvećem dijelu odgovara onom što su bile i njihove sugestije i prijedlozi. U petak u našoj emisiji emitovan je prilog o problemu koji su nam prijavili građani. Naime, radi se o velikim rupama na pojedinim ulicama i to ne onim koje se rekonstruišu. Iz gradskog preduzeća Putevi tada su nam saopštili da čekaju bolje vremenske uslove kako bi sanirali rupe na ulicama. A to su tokom vikenda i uradili u ulici Branka Ćopića i Kozaračkoj ulici. Gledaoci su nam poslali fotografije da je ovaj problem riješen. I u buduće vas pozivamo da nam pišete na našu e-mail adresu hronika.podgorica@rtcg.org. Ekipe gradskog preduzeća Zelenilo počele su radove na formiranju novog drvoreda od 47 stabala košćela na bulevaru Crnogorskih serdara.
Prethodno se izvode radovi na pripremi i vađenju maslina sa pomenute lokacije, koje će biti presađene u gradskim parkovima i na drugim javnim zelenim površinama, dok će nove sadnice košćele biti posađene duž ove saobraćajnice. U prethodnom periodu na adresu glavnog grada i zelenila stiglo je nekoliko zahtjeva za uklanjanje maslina sa bulevara Crnogorskih serdara, jer svojim habitusom, a posebno u periodu plodonošenja zbog opadanja plodova, predstavljaju veliki rizik za kretanje pješaka i biciklista, nakon čega je ovaj predlog detaljno razmotren i usvojen. Narodna biblioteka Radosav Ljumović na današnji dan, 19. januar, obilježava 140 godina od osnivanja ustanove. Mjesec januar je označen kao mjesec darivanja knjiga. Sugrađanima je tokom januara omogućeno besplatno učlanjenje u biblioteku za 2021. godinu i ukoliko žele i smatraju potrebnim, sugrađani mogu biblioteci pokloniti knjige. Danas i do kraja mjeseca organizovat će brojne promocije knjiga, a svi programi emitovat će se na YouTube kanalu biblioteke, Instagramu i Facebook stranici. Kao što ste već čuli, danas se obilježava 140 godina postojanja Narodne biblioteke Radosav Ljumović. Tim povodom smo je posjetili, razgovarali sa zaposlenima i zavirili u svaki kutak tog zdanja. Najstarija ustanova kulture u glavnom gradu nosi naziv velikog pjesnika čiji se život, nažalost, prerano ugasio. Radosav Ljumović je jedna od najistaknutijih ličnosti Crne Gore 20. vijeka, pripada generaciji ljevičarsko orijentisanih intelektualaca koja je dala svoj nemjerljiv doprinos, zapravo najveći mogući doprinos, samim tim što je položio svoj mladi život u borbama za slobodu i odbranu Španske republike u Španskom građanskom ratu i ova biblioteka naravno ne nosi slučajno to ime, jer sama biblioteka kao i grad, kao i Crna Gora pripada jednom antifašističkom pokretu. U prvom rukovodećem sazivu biblioteke nakon oslobođenja Podgorice nalazili su se Marko Miljanov, Bećirbeg Osmanagić i mnoge druge značajne ličnosti za istoriju i kulturu našeg grada i države. Ovo je kultno mjesto, ovo je hram. Hram kulture, hram knjige. Mi posjedujemo jedan prilično bogat i razuđen fond od nekih 230.000, uslovno rečeno, jedinica. Najveći dio čine monografske publikacije, jedan dio imamo i periodike. I ono što je važno za biblioteke ovoga tipa, narodnog tipa, opšte biblioteke, da su otvorene prema praktično svim strukturama čitalačke publike, od nekog domena nezaposlenih preko školske i studentske populacije, te upravo i vodimo neku vrstu naše sveukupne programske politike. U njegovu čast, uprkos epidemiološkoj situaciji, i ove godine održana je promocija monografije njegovog imena, a s namjerom da se mladi dio našeg građanstva upozna sa samom ličnošću, ali i da se pokuša odati priznanje za sve što je uradio. I to je bila samo jedna od aktivnosti koja je upućena onima koji stasavaju i formiraju ličnost. Neke su našle svoj put do realizacije, a mnoge, nažalost, nijesu. Pokušavamo da putem naših dječjih radionica, kojih smo u posljednje vrijeme zbog poznatih okolnosti željni, kako mi, tako i naši najmlađi, da kažem putem radionica i putem našeg časopisa za djecu Latica, razvijamo tu priču o njima kao budućim stvaraocima, budućim umjetnicima, budućim piscima, polemičarima, ne znam, i istaknutim članovima društva. Mi godišnje organizujemo i preko 70 programa različite vrste, od književnih tribina preko okruglih stolova, različitih vrsta konverzacije, razgovora na razne teme kojim je ovako turbulentna Crna Gora kakva jeste, Bogu hvala, uvijek prepuna, i da ta vrsta dinamizma
biblioteci u normalnim nekim okolnostima, uslovno rečeno, ne nedostaje. Trude se da epidemija ne utiče na osnovnu funkciju biblioteke, mogućnost čitanja, ali i jednu od njenih bazičnih djelatnosti, nabavljanje novih, kvalitetnih naslova. U izazovnoj eri za knjigu, kada je internet, gadžeti, skraćene elektronske forme pisanih sadržaja stavljaju u drugi plan, čitalačka kultura ipak je, smatra Burzanović, na visokom nivou. Bez obzira na sva ta ulaganja koja su vidljiva u nekom tehničko-tehnološkom smislu, u smislu novootvorenih prostora, ipak na prvom mjestu bi stavio čovjeka, na prvom mjestu bi stavio ono humano, ljudsko. Kako je vrijeme darivanja, sugrađanima je tokom januara omogućeno besplatno učlanjenje u biblioteku za 2021. ali im je data i mogućnost da joj poklone knjigu. Iz te javne ustanove poručuju da će se u skladu sa redovnim planom, tokom razvoja epidemije, ali i trendovima koji budu nametali atraktivne događaje, truditi da isprate sve značajne datume u oblasti tog dijela kulture. A Kulturno-informativni centar Budo Tomović otvorio je svoje vrata za publiku. Broj mjesta je znatno manji i ograničen u skladu sa preporukama Ministarstva zdravlja, a evo šta je na programu do kraja januara. Kulturne institucije su, neki kažu, nezasluženo, najduže čekale na publiku. Nakon više od pola godine, kultura počinje da živi u srcu kulture glavnog grada. Kic Budo Tomović među prvima je otvorio juče svoja vrata za posjetioce. Kultura nam svima fali. Čitave prošle godine smo je se uželjeli i preželjeli. I nama zaposlenima u njoj, a boga mi i publici, još više čini mi se. U Kicu su stvarali i za vrijeme pandemije, a do kraja mjeseca su pripremili raznovrstan sadržaj. Januar će i ove godine započeti mjuziklima. I dalje je januar jedan uspavani mjesec, najduži u godini. Kic želi da kontrira tim rečenicama i uvijek svakog januara otvara vrata. Tako će biti i ovog. Počeli smo mjuziklima, filmska rapsodija, mjuzikli, uvijek je bila puna sala. Ove godine neće biti puna. Mjere dozvoljavaju do 10 sali, samo 30 ljudi. Tako da pozivam filmofile da u ponedjeljak, utorak i srijedu budu sa nama od 17 sati, da dođu malo ranije i zauzmu svoje mjesta. Tradicija je i manifestacija kamernih dramskih ostvarenja. Ovogodišnji Makado donosi 5 pozorišnih komada teatarskih ansambala iz Crne Gore i regiona. Evo i kojih. 27. predstava Kokana Mladenovića, aplikacija Voland. Centar za kulturu Tivat i Šabačkog pozorišta, dakle koprodukcija. Potom, ponovo na sceni Dodesta, Slobodan Marunović i njegova poznata širom svijeta potonja Ura Njegoševa. Zatim, Centar za kulturu Berane, predstava Zorana Rakočevića, Lice, 29. A u goste nam stiže i zagrebačka predstava Mistero Buffo po tekstu italijanskog nobelovca Daria Foa. I za kraj, nismo zaboravili ni najmlađe, 31. januara, predstava Kolašinskog NVO Korfej, Luckasti klovnovi. Sve predstave počinju od 18 sati. Besplatan je ulaz za predstave. U Kicu su pripremili sadržaj i za ljubitelje likovne umjetnosti. 25. januara posjetioci će imati priliku da obiđu izložbu Refleksije Mediterana, dijelo umjetnika iz Ulcinja. Dva dana kasnije, jevrejska zajednica će obilježiti dan sjećanja na žrtve holokausta, a 29. će se dodijeliti prestižna nagrada Iskra. Određeni sadržaj u ovoj ustanovi su ipak i dalje zabranjeni. Do dalje, nažalost, ne možemo organizovati probe folklornog ansambla i to svih uzrasnih kategorija, od pionirskih do veterana. Ne može vježbati i dalje hor Zvjezdice, tradicionalno mali naši partneri, kao ni Kids Pop Hor, kao ni Forum mladih pisaca Kica, Dodestova škola glume, retoričari, da ne nebrajam, znate da smo mi košnica umjetničkog života. Shodno preporukama Ministarstva zdravlja, u velikoj sali može boraviti najviše 50 posjetilaca, u Dodestu 30, a u multimedijalnoj i izložbenom holu 20. Vjerujemo ipak da će ljubitelji kulture naći svoje dugo čekano mjesto.
Prelazimo na sport. Košarkaški klub Podgorica nedavno je dobio veliko pojačanje. Naime, reprezentativac Ognjen Čarapić pristupio je timu Zorana Kašćelana, očekujući da opet zaigra na nekadašnjem nivou. 22-godišnji playmaker ponikao je u budućnosti da bi se nakon nekoliko godina u Mega Bemaxu obreo u ekipi FMP-a na startu ove sezone. S obzirom na to da nije imao minutažu, odlučio je da se vrati u rodni grad u potrazi za nekadašnjom formom. Došao sam ovdje na polusezonu da se resetujem, da probam da odigram što je najbolje moguće i da pomognem klubu da ostvari neki cilj u oba Ligi 2 i Crnogorsku ligu da odigramo najbolje što je moguće. Prezadovoljan sam što sam potpisao ugovor sa ovim jako mladim timom, perspektivnim. Imaju jako dobre uslove za rad. Brzo smo postigli dogovor i nadam se da će obostrano biti zadovoljstvo. Vjerujemo da je Čarapić odabrao pravu sredinu za novi početak i da će ponovo biti na reprezentativnom nivou. U dosadašnjoj karijeri imao je dosta uspona, ali i padova. Sa 14 godina sam potpisao za ekipu budućnosti do 18. Igrao sam Eurocup i ABA ligu sa 16-17 godina. Dobio sam priliku i hvala treneru koji je bio tada na tome, što je ukazao povjerenje i šansu što mi je dao. Posle toga s 18 sam potpisao profesionalni ugovor na 4 godine sa Mega Bemaxom tada. Nije bilo kako sam ja to očekivao. Desile su se neke povrede, lomovi i ruka i noga. Nije bilo kako je to, kako smo priželjkivali ja i moja porodica i menadžer, kako je zacrtao sve. No, tokom perioda u Megi, Ognjan je debitovao za reprezentaciju i sjajno odigrao kvalifikacioni meč za prvenstvo svijeta protiv Turske u Podgorici prije 2 godine. Zvezdan Mitrović mi je ukazao šansu protiv Turske, protiv ozbiljnog protivnika. Iskoristio sam je na pravi način. Nisam samo ja zaslužan za taj trijumf. Svi momci su bili zaslužni. To je bio naš veliki uspjeh i velika pobjeda ka svjetskom prvenstvu. Biće takvih partija u Čarapićevoj karijeri još, nadamo se. No ipak sve zavisi od njega, jer uslove za kvalitetan rad u košarkaškom klubu Podgorica svakako ima. A vrijeme je za meteo izvještaj našeg sinoptičara Dragana Burića. Iz njega izdvajamo da će danas biti pretežno sunčano tokom noći, povećanje oblačnosti, ali bez kiše. I u srijedu tokom većeg dijela dana suvo, a krajem tokom noći u četvrtak povremeno slaba kiša. Vjetar danas slab do umjeren, zapadnih smjerova. Naredna dva dana duvaće južni, u četvrtak krajem dana i tokom noći povremeno pojačan. Zbog jugovine, jutarnja temperatura u porastu, najviša dnevna danas i u srijedu 9, odnosno 7, a u četvrtak 10 stepeni. Prema trenutnom prognostičkom materijalu, u petak i subotu češća kiša. Toliko od nas za danas. Emisiju možete pogledati na našem portalu rtcg.me. Vidimo se ponovo u petak sa novim gradskim zbivanjima. Do tada želimo vam ugodan ostatak radne sedmice.